Put oslobođenja, put povjerenja. Dobro večer, poštovani gledaoci. MUP Republike Srpske nabavlja novih 2.500 automatskih pušaka. Samo u prošloj godini pripadnici MUP-a ovog entiteta dobili su više oružja nego sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini zajedno u protekle 3 godine. Ovaj posljednji kontingent oružja koštaće oko 1.000.000 maraka. Ministar Dragan Lukač najavio da će za potrebe naoružavanja pripadnika MUP-a biti izdvojeno ukupno 8.000.000 maraka. Naša televizija u posjedu je dokument u kojem stoji da Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske nabavlja novih 2.500 automatskih pušaka. To jasno piše u izjavi koju je potpisao ministar unutrašnjih poslova RS-a Dragan Lukač prošle godine. U izjavi se između ostalog navodi: izjavljujemo da će Ministarstvo unutrašnjih poslova RS preko Republičke direkcije za promet naoružanja i vojne opreme uvesti automatske puške MO5EI količina 1.500 komada te automate M92 količina od 1.000 komada. Posrednik u tom poslu je Direkcija za namjensku industriju Republike Srpske, na čijem čelu je Dragan Kapetina, jedan od prvih saradnika Slobodana Tešića, osobe koja se nalazi trenutno na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država i osobe koja se ranije nalazila na crnoj listi Ujedinjenih nacija na oružavanja paravojnih formacija u Aziji i Africi. To može biti u direktnoj vezi da se naoružava posebna specijalna jedinica MUP-a Republike Srpske koja će se baviti nekim drugim poslovima koji baš nisu samo u okviru, znači koji nisu baš oni poslovi koji su u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Ova količina oružja koja se očekuje Republiku Srpsku će koštati 1.000.000 maraka. Osim činjenice da Republika Srpska ovoliko novca izdvaja na naoružanje, zabrinjavaju podaci da je MUP Republike Srpske u posljednje vrijeme nabavio više naoružanja nego sve agencije za sigurnost u federaciji na nivou države zajedno. Također simptomatično je i to da bi naoružanje u entitet Republika Srpska trebalo doći krajem marta ove godine, što je samo nekoliko dana prije službenog otvaranja Centra za obuku pripadnika MUP-a RS-a, u kojem će obuku vršiti specijalci iz Rusije. Struka kategorična, ovo nije dobar znak. Dakle, rat je ono što nas čeka ako pogledamo brojke. Nikom ne treba toliko oružja. Policija nije vojska. Policija prvenstveno se bavi rasvjetljavanjem i suzbijanjem kriminaliteta. Nije samo terorizam koji kriminalitet, postoji niz drugih krivičnih djela. U entitetu Republika Srpska kažu da nema razloga za zabrinutost. Ovo nije prijetnja, već samo opremanje policije za slučaj eventualnih terorističkih i drugih dešavanja. Ja mislim da je to jedan opravdan potez i da ministar Dragan Lukač oprema policiju Republike Srpske, ne samo oružju, nego i nove uniforme će uskoro biti kupljene, kako sam obaviješten, a za 1. april bit će svečano otvaranje nastavnog centra u Kasarni Zalužanima. Dakle, to je ono što, s obzirom na sve bezbjednosne prijetnje kojima izložen region, mislim da je neophodno. Struka je kategorična da, gledajući po praksi evropskih zemalja, nije naoružavanje to što rješava problem terorizma, već planske aktivnosti obavještajnih službi. Ovo nije ništa drugo nego materijalna dimenzija Dodikovih izjava da Republika Srpska ima policiju koja će je braniti, tvrdi Kovačević, te dodaje da je posljednji čas da državne strukture policije i tužilaštva uključe u cijeli slučaj. A novi detalj u cijeloj priči je i to da su veterani Republike Srpske nabavili nekoliko stotina vojnih uniformi. Dokaz je ovaj dokument. A zašto će poslužiti uniforme, odgovor bi mogao znati Milorad Dodik. Enver Hebibović, predsjednik Udruženja za razvoj fizičkih i pozitivnih moralnih osobina Asker, saslušan je u Federalnoj upravi policije. Tim povodom oglasio se i direktor Dragan Lukač, navodeći da je zbog informacija koje su se pojavile u medijima u vršenju određenih obuka na prostoru federacije u FUP pozvan određeni broj osoba na saslušanje. Cilj je, kaže, utvrditi ima li ozbiljne pozadine i prijetnje sigurnosti, o čemu će javnost biti naknadno informisana. Zapadni Balkan je zbog svoje bolne prošlosti prioritet UN-a jer se želi očuvati sjećanje na sve žrtve i izgraditi pomirenje. Poruka je ovo koju je poslao glavni tajnik UN-a za prevenciju genocida Adam Deng, boraveći u našoj zemlji. Danas se sastao sa članom predsjedništva Mladenom Ivanićem, koji mu se zahvalio za promovisanje ideje svijeta bez ratnih zločina, bez genocida i bez mržnje, te poručio da je u Bosni i Hercegovini potrebno iskazati puno poštovanje prema svim žrtvama posljednjeg tragičnog sukoba. I da u svemu tome ne treba politizovati, nego se isključivo baviti žrtvama i iskazati poštovanje prema žrtvama na svim stranama koje su se ovdje desile.
preduslov svega jeste politička stabilnost, a za političku stabilnost, i to je ono što sam mu rekao, ovdje je potrebno više povjerenja između naroda, a i političar koji je spreman da prave kompromise, a ne da svaku stvar koriste za sukobe. Zasjedao je Hrvatski narodni sabor. Predsjednik Dragan Čović navodi kako je minimum na kojem insistiraju predstavnici HNS-a oko izbornog zakona Bosne i Hercegovine osigurati legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda na svim nivoima vlasti, a u skladu sa Ustavom, odnosno Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Do kraja ovog mjeseca bit će poznati rezultati razgovora političkih stranaka, a do tada Jean-Claude Juncker dobit će odgovore na upitnik Evropske komisije. Zaključeno je na sjednici. Dragan Čović vjeruje da može doći do dogovora. Izbori se moraju raspisati 150 dana od izbora, to bi bilo teoretski ako smo onako virtualno pomalo postavili 7. listopad kao dan izbora, to vam je prvi tjedan 5. mjeseca ove godine, što znači imamo 3 mjeseca ispred sebe, ne više od toga. Moj zadatak, ja ću vrlo uporno i dalje onako zagovarati da postoji dovoljno vremena se dogovorimo oko minimuma kojeg smo mi postavili. Planiran je zajednički sastanak svih stranaka. Čović od njega ne vidi korist. Moj pristup da se bilateralno razgovara i traži rješenje, pokušaj prepoznati eventualno ruke za taj sadržatelj koji može dobiti potporu parlamentu, bez toga je besmisleno ići, probali smo ići drugačije. Kako je rekao Čović, cilj HNS-a je osigurati legitimno predstavljanje naroda na svim nivoima vlasti u skladu sa odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Strateški interes Hrvata je euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Izvršni odbor Međunarodnog monetarnog fonda odobrio je Bosni i Hercegovini isplatu druge tranše proširenog aranžmana u iznosu od 145 miliona maraka. Istaknuto je kako je naša zemlja u posljednjih nekoliko godina nastavila ostvarivati napredak u smanjenju unutrašnjeg i vanjskog debalansa. Iz Vlade Federacije ranije je rečeno da je došlo do pogrešne interpretacije dopunskog pisma namjere u dijelu koji se odnosi na privatizaciju Telekoma. I dalje, kažu, stoje pri stavu da nisu pristali na prodaju. Nakon povlačenja druge tranše kredita MMF-a, sredstva bi, kao i do sada, trebala biti raspoređena u omjeru 2/3 za budžet federacije i 1/3 za budžet Republike Srpske, ukupno 145 miliona maraka. Kako saznajemo, Bosni i Hercegovini će prvo biti uplaćeno oko 100 miliona maraka. Zbog neusvajanja zakona o akcizama, prethodno nije došlo do potpune realizacije aranžmana, stoga je uslijedilo dopunsko pismo namjere koje je predstavnicima MMF-a poslano 29. januara. U dopunskom pismu nema značajnijih promjena u odnosu na projektovani aranžman sa MMF-om. Ono što je nešto različito u odnosu na prethodne obaveze jeste da će se akcija stavljati više na suzbijanje sive ekonomije, te donošenje određenih novih zakona koji su već u proceduri, kao recimo zakon o poreznom dohodak, zakon o doprinosima itd., a sve u cilju, dakle, jačanja fiskalne održivosti Federacije Bosne i Hercegovine. Dopunsko pismo namjere odnosi se i na dalje reforme usmjerene na poticanje ekonomskog rasta i otvaranje radnih mjesta. Uoči zasjedanja izvršnog odbora MMF-a i premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović naglasila je da je potrebno očuvanje aranžmana s obzirom na njegovu povezanost sa reformskom agendom. Ipak u javnosti nije neopaženo prošla jedna od tačaka u dopunskom pismu namjera, ona pod brojem 11. Naime, navedeno je da Vlada Federacije Bosne i Hercegovine planira pristupiti privatizaciji BH Telekoma i HT Mostara. Vlada Federacije nije bila u mogućnosti da poduzme sveobuhvatan proces privatizacije zbog tehničkih kašnjenja u pribavljanju izvještaja o temeljitoj procjeni i nedostatka interesa kupca. Ipak, organi vlasti imaju namjeru okončati već pokrenutu finansijsku i operativnu temeljitu procjenu BH Telekoma i HT Mostar do septembra 2018. godine. Federalni premijer jučer je potvrdio da nema prodaje telekom operatera. Savjetnik premijera Federacije objašnjava da je došlo do pogrešne interpretacije ovog dijela dopunskog pisma namjera. To ne znači da smo prekršili dopunsko pismo namjere, jer se u dopunskom pismu namjere prije svega govori o takozvanoj provedbi takozvane dubinske analize, odnosno takozvane due diligence. Međutim, ono što se možda pogrešno tumači, rekao bi da vlada nikad i nigdje nije preuzela obavezu da će privatizirati, odnosno prodati kontrolni paket, većinski paket. Međutim, uvijek postoji mogućnost da se manji paket, jel tako, proda radi iznalaženja strateškog partnera. A to bi značilo da strateški partner uđe u Telekom i podrži razvoj kompanije. Sve ono na što se Bosna i Hercegovina obavezala u dopunskom pismu namjere moglo bi biti neizvjesno obzirom na trenutnu političku situaciju, ali i izazove koje nosi izborna godina. Ipak sa tehničke strane sve je spremno,
tvrde iz Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Podobni umjesto sposobnih, tako bi se u najkraće mogao opisati jučerašnji zahtjev HDZ-a Bosne i Hercegovine da se poništi konkurs za direktora Porezne uprave Federacije. Eto, zaista tako jasno pokazuju dokumenti u posjedu TV1. Tokom konkursne procedure, jedini koji je ispunio predviđene uslove bio je aktuelni vršilac dužnosti direktora Šerif Isović. Međutim, HDZ-u to nije bilo dovoljno. HDZ je preko ministrice financija na jučerašnjoj sjednici zatražio poništavanje provedenog konkursa. Kako bi zaštitio zakonski provedene procedure, federalni premijer je prekinuo sjednicu. Milićević je navela i razloge. Vrlo je znakovito od 8 ljudi koji imaju iskustvo u radu Porezne uprave da je gospodin Isović jedini prošao. Direktor Porezne uprave Federacije bih isključivi profesionalac, što je pokazao do sada. I koji je prvi ušao do sad, da kažem, na određen način zaštićene branše, kao što su kladionice, koji je prvi ušao i do sad zaštićena javna i privatna preduzeća. Oglasila se i SDA, navode da je rad uprave na čelu s Isovićem rezultirao povećanom naplatom prihoda za više od milijardu maraka. Umjesto podrške borbi protiv korupcije, HDZ je uz podršku SBB-a pokušao ukloniti Isovića s pozicije direktora. Očigledno da zaštitnicima kladioničarskog lobija i utajivača poreza smeta efikasan rad porezne uprave. Taj udar na vladavinu prava neće proći. Na ovakav stav SDA reagirao je SBB. Desila se politička kriza u parlamentu zbog kladionica, a Poreska uprava nije napravila veći posao nego što je bio prije 2 godine. Dakle, od jedne velike šarene laže dobili smo gotovo ništa i dobili smo treniranje strogoće od strane Poreske uprave na dijelu federacije. Adi Sarapović tvrdi da Isović nije previše sporan, već je Jelka Milićević predložila da s dnevnog reda imenovanje bude uklonjeno ako se ne može izjašnjavati o poništavanju konkursa. Ističu i da Novalićev prekid sjednice ne doprinosi relaksaciji odnosa između SDA i HDZ-a. Kod šerifa Isovića za Arapovića još jedan sporan detalj. Konkretna osoba je u Upravnom odboru Centralne banke Bosne i Hercegovine, što može biti sukob interesa. Sa izuzetnim primanjima pod jedan, možda nije zakonito, i pod 2, ako je zakonito, vrlo je neetično imati zbirno primanje koje dolazi do blizu 10.000 maraka. SBB sumnjaju u bliske političke i porodične veze Isovića sa SDA i pojedinim federalnim ministrima, a Rapović nije pojasnio kojim. Međutim, dokumenti iz konkursne procedure jasno pokazuju da je na pismenom dijelu ispita Isović jedini zadovoljio, i to 100%, a da ostali kandidati, čija su imena poznata redakciji, nisu imali potrebni 70% tačnih odgovora da bi izašli na usmeni ispit. 2 člana tročlane komisije koja je ispitivala kandidate imenovala je upravo ministrica Milićević, što se vidi iz ovog dokumenta. 3. je dala Federalna agencija za državnu službu. Ta tročlana komisija je 7 dana prije održavanja stručnog ispita odredila oblasti iz kojih će se pitanja kasnije crpiti, a 2 sata prije početka stručnog pismenog dijela ispita ta pitanja konstituisana, nakon čega je kompjuterskom obradom, odnosno softverskim rješenjem, izvučeno 14 pitanja. Od 30 ukupno, koje su svaki od tih članova je predložio po 10 pitanja. Isović je i na usmenom dijelu, što jasno pokazuje ovaj dokument, bio impozantan. Čak su i članovi komisije koje je imenovala Jelka Milićević šerifu Isoviću dali najviše ocjene, a agencija mišljenje da su ispunjeni svi uvjeti za njegovo imenovanje na čelo Porezne uprave. HDZ BiH se još nije oglasio. Opštinski sud u Sanskom Mostu potvrdio optužnicu tužilaštva Unsko-sanskog kantona protiv bivšeg načelnika Bihaća Hamdije Lipovače zbog nesavjesnog rada. Optužnica ga tereti da je od aprila 2006. do januara 2010. godine nesavjesnim postupanjem u projektu izrade geoinformacijskog sistema opštine Bihać nanio opštini štetu u iznosu od 921.501 marku. Lipovača je uhapšen 2014. godine. Budžet svih kantona iznosi više od 2 milijarde maraka. U ovoj godini polovina tog iznosa otići će na plate i naknade zaposlenim i doprinose poslodavaca. U kantonu 10, kako navode iz Centara civilnih inicijativa, za prošlu godinu izdvojeno je manje od 50% budžeta. Osvrnuli su se između ostalog i na smjene pojedinih ministara. Nije smijenjen ministar MUP-a kantona 10, Darinko Mihaljević iz HDZ BiH. I pored otkrića da su mu djeca u susjednoj državi primala stipendije za studente slabijeg socijalnog statusa, još jedan kanton, odnosno još jedan kantonalni ministar MUP-a, Husein
Topčagić, SDA, ministar u vladi Tuzlanskog kantona, ocjenjen je kao nedostojan funkcije koju obavlja, i to ne samo od medija koje su problematizovali njegovu umješanost u dodjeli javnih sredstava firmama u porodičnom vlasništvu, nego i od samog premijera Tuzlanskog kantona. Pored presude kantonalnog suda u Mostaru, koji je u junu 2017. godine i formalno pravno potvrdio da je vlada prije 3,5 godine nezakonito imenovala komesara policije, te i pored činjenice da se ne provodi ni ta ni druge odluke ustavnih sudova i da se u HNK odražava stanje diskriminacije na nacionalnoj osnovi, nije došlo ni do jedne smjene. Sudija za prethodni postupak kantonalnog suda u Zenici odredio jednomjesečni pritvor za 5 osoba iz Vareša i Olova zbog nezakonite sječe šume u Zeničko-Dobojskom kantonu. Oni su uhapšeni prije 4 dana, a među njima je i predsjednik opštinske organizacije Stranke demokratske akcije iz Vareša. Burno je danas bilo u centrali Stranke demokratske akcije u Sarajevu, sastanak najužeg rukovodstva na kojem se, kako saznajemo, raspravljalo o brojnim unutarstranačkim problemima. Zbog njih se, kako saznajemo, razmatra i mogućnost uvođenja povjereništva u Tuzlanskom i Bosansko-Podrinskom kantonu, a tema razgovora bila je i ostavka Jadmedina Konakovića, premijera kantona Sarajevo, na sve stranačke funkcije. U SDA nije bilo raspoloženih za izjave. Potpredsjednik Safet Softić rekao nam je da nema ovlaštenja da istupa u javnost. Kako TV1 nezvanično saznaje, odluka o uvođenju povjereništva u Tuzli mogla bi bitno uticati i na konačnu odluku o kandidatu ove stranke za člana državnog predsjedništva. Informacija koju smo upravo dobili od naše kolegice Sadikoviće, koja je bila ispred Stranke demokratske akcije, dakle centrale, gdje je završen sastanak prije nekoliko minuta, lider stranke Bakir Izetbegović izjavio je, odnosno rekao, da se na tokom sastanka, dakle, nije ništa značajno dešavalo. Idemo dalje. Sukob lijevo orijentisanih stranaka u Tuzlanskom kantonu kulminirao je SDP-ovim saopštenjem ironičnog sadržaja u kojem, kako se navodi, žale zbog osipanja članstva Demokratske fronte. Uslijedio je žestok odgovor iz DF-a. SDP nam nije sestrinska stranka, nego stranka puna uhljeba i demagoga. Pred našu kameru danas članovi DF-a nisu htjeli, počevši od predsjednika kantonalnog odbora Zlatana Begića, koji je kazao da se ne želi medijski prepucavati i valjati u političkom blatu. Mahir Mešalić je rekao da neće davati komentare na sukob sa SDP-om, ali ako treba neki osvrt na koaliciju SDA-HDZ, može. Međustranačke odnose komentarisao je bivši član DF-a, a sadašnji SDP-a. Kad je u pitanju SDP i DF, i jedna i druga stranka imaju ljevičarsku orijentaciju. Međutim, sama činjenica da postoje dvije stranke na jednom prostoru koje traže glasove od iste populacije, govori nam da ipak tu ima neka vrsta konkurencije. Možemo govoriti o savezništvu, međutim, savezništvo može tek nastupiti onda kada se jasno potpišu uslovi pod kojim načinom ili na koji način će postojati savezništvo. Sukob stranaka počeo je 2. februara sa opštenjem SDP-a, koji su čelnici Demokratske fronte shvatili kao ironiju i sutradan žestoko uzvratili. Imajući u vidu zadnja dešavanja u sestrinskoj političkoj organizaciji DF-a vezana za napuštanja iste od strane određenog broja istaknutih funkcionera, kao i medijske istupe putem saopćenja, kantonalna organizacija SDP-a BiH Tuzla izražava svoje žaljenje zbog ovih događaja i pozivamo naše drugarice i drugove da svu našu snagu usmjerimo ka borbi protiv nacionalista, a naše eventualne unutrašnje nesuglasice ostavimo po strani. Iskreno se nadamo da će SDP TK, koji pretendira da se nazove našom sestrinskom partijom, u pogledu čega mi ne gajimo čak ni slične ambicije, pročistiti vlastite redove od konformista, uhljeba, demagoga i višegodišnjeg rodbinskog strančarenja na grbači ovog napaćenog naroda. Kada je u pitanju rad sa opštenjima, Zekan ističe da namjera SDP-a nije bila javno sramoćenje DF-a i prozivanje zbog osipanja članstva. Namjera SDP-a je bila da pomogne Demokratskoj fronti da praktično
izađe iz te neke krize. Nijekom slučaju da ruši DF, jer nije u interesu SDP-u da ruši Demokratsku frontu ili obrnuto, da Demokratska fronta ruši SDP. Naprotiv, jedni drugima trebamo pomoći. Pomažete li? Ja mislim da se pomažemo u onoj mjeri u kojoj nam ne dozvoljava princip, tako reći, one konkurencije. Zašto ne bi pomogao svom komši ukoliko ta pomoć mene ne ometa? S obzirom da je Tuzla 20 godina birala lijevo orijentisane stranke, pitali smo građane šta misle o stranačkim sukobima. Pa to im je posao, nemaju drugog posla, predizborna. Ja nisam član jedne stranke, jer ne mogu biti kad nemam šta da izaberem. Ništa o politici. Posljednji sukob u Tuzlanskom kantonu pokazao je da su ipak drugovi na vi, dok istovremeno u Republici Srpskoj pokušavaju prodati drugačiju priču, pozivajući se na jedinstvo. Tako je bilo i u Lukavcu prije godinu dana, kada su organizovali zajedničko potpisivanje pristupnica za nove članove. Radnicima Željezare u stečaju, od kojih je većina od 1. februara na birovu, počela isplata zaostalih plata. Ovo je za oslobođenje potvrdio Avdija Halilović, predsjednik sindikata Željezare Zenica. On je objasnio da bi proces trebao biti okončan najkasnije u utorak, kada bi sav novac trebao biti uplaćen na račune radnika. Zenička željezara proteklih sedmica u fokusu javnosti, protesti, blokade, štrajk, glađu. Vlada federacije odobrila i uplatila sredstva za uvezivanje radnog staža radnicima koji će na biro. U neprivatiziranom ostatku nekadašnjeg kombinata pokrenut je stečaj čiji se ishod još ne da naslutiti. Pitanje je da li je propast bila neminovna, jer željezara još uvijek ima veoma vrijednu imovinu. Kada je sredinom prošle decenije proizvodni dio nekadašnjeg zeničkog giganta izdvojen i prodat ArcelorMittalu, niko nije slutio da će ostatak preduzeća koji je zadržao naziv željezara spasti na prosjački štap, a radnici završiti na ulici. Pa ovi radnici, ovi koliko ima njih, 350, cirka 350, oni su žrtve jedne pljačkaške privatizacije koja je počela sa procesom privatizacije, a i u toku rata se željezara izuzetno mnogo pljačkala. Hotel Internacional, sportski centar sa bazenima, odmaralište Bistričak, kino Metalurg, zgrada stacionara kojom sada gazduje kantonalna bolnica, industrijska zona, vrijede milione, ali je željezara na kraju ipak završila u stečaju. 3,5 miliona maraka za uvezivanje staža osigurala je federalna vlada iz budžeta, nakon štrajka glađu i blokade saobraćajnica. Ukupan iznos obaveza bit će poznat nakon kompletiranja prijava potraživanja u okviru stečajnog postupka. Mi cijenimo da će biti sa poreskom upravom i upravom za indirektno preuzivanje, koji će biti ipak najveći stečajni povjerioci, oko 70 miliona. A imovina željezare je, to što ste pitali, oko 100 miliona. Tako da, gledano na taj način, da bi to moglo pokriti i još ostati. Međutim, procjena je jedno, a tržišna vrijednost drugo, jer je prodajna cijena često i dvostruko niža, kaže Jarić, pa je vrlo izvjesno da imovina neće moći pokriti obaveze. Željezara je na koljenima, a ishod stečaja neizvjestan. Nepoznato je također i hoće li željezari ikada biti vraćena imovina koja je uzurpirana, posebno u Hrvatskoj. Tu se radi po nekim saznanjima više stotina miliona. I to je sam premijer Novalić iskazao da je u pasivnom podbilasu, da je to pod ingerencijama Agencije za privatizaciju. Međutim, ovo unutar Bosne i Hercegovine, opet i tu ima i neke stvari koje su nedorečene. Od hotela Zenit u Neumu, u Kaštel Starom. Federalna vlada zadužila je nedavno finansijsku policiju federacije da izvrši kontrolu u željezari, te na osnovu toga poduzme mjere i aktivnosti i o tome informira vladu koja je njen 100%-ni vlasnik. Radnici su ovih dana dobili otkaze i prijavljeni na biro, a manji broj dobit će šansu da nastavi raditi u novoj firmi. Zakon o vezivanju radnog staža bio je jedan od prioriteta Vlade federacije. Ekonomsko-socijalnom vijeću u dva navrata je predložila određene verzije zakona o vezivanju radnog staža. Nažalost, socijalni partneri, poslodavci, a ni sindikati nisu bili zadovoljni ponuđenim rješenjima. S druge strane, Vlada Republike Srpske odobrila je pola miliona za socijalno zbrinjavanje radnika, njih 88 iz 33 preduzeća. Ekonomski analitičari smatraju da to nije dovoljno. Sredstva od pola miliona konvertibilnih maraka namijenjena su za uplatu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje i osiguranje od nezaposlenosti za 33 firme u Republici Srpskoj.
Što se tiče Republike Srpske, uvezivanje radnog staža već duži niz godina se financira iz budžeta Republike Srpske, pa tako i ove godine, s tim što iznos koji je predviđen ove godine, mislim da u potpunosti ne odgovara svim onim potrebama za uvezivanje radnog staža koje nažalost građani imaju. Iz Ekonomsko-socijalnog vijeća ističu da je vlada federacije predložila da se pored ljudi koji su ostali bez posla, ne svojom krivicom, radni staž uveže i onima koji rade u državnim firmama i institucijama. Poslodavci su se na to opravdano pobunili. Tražili su da se radni staž uveže i radnicima iz privatnog sektora, jer kako kažu, to je pošteno. Mislim da vlada u ovom momentu ne namjerava taj zakon ponovo staviti u proceduru. Ona pokušava na ovakav način pojedinačnim povezivanje radnog staža onim najugroženijim, ala Željezara, ala ovim ljudima, vjerovatno će tako se nešto učiniti sa ljudima iz hidrogradnje i tako dalje, povezuje radni staž, ima određena sredstva izdvojena u budžetu, par desetina miliona, ne znam tačno koliko, ove godine i na takav način ona pokušava da riješi te aktualne probleme. Ekonomski analitičar Zoran Pavlović problematičnim smatra izostanak odgovornosti. Mi smo ostavili situaciju da niko nije kriv zato što nisu uplaćivani doprinosi radnicima, a da to u stvari mora da se plaća iz budžeta, odnosno na teret građana Republike Srpske. S jedne strane, dakle, dobro je rešiti ljudima njihovu životnu situaciju, ali s druge strane je šteta da oni koji su za to krivi ne snose nikakvu konsekvenciju odgovornosti. Dosadašnji način uvezivanja staža samo je gašenje najaktuelnijih požara. Po računici stručnjaka, samo za uvezivanje radnog staža u federaciji koštalo bi skoro milijardu maraka. Ministrica za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske, Srebrenka Golić, obišla je dolinu Heroja u Nacionalnom parku Sutjeska na Tjentištu, a radi izrade plana trajne sanacije klizišta koje se pojavilo na toj lokaciji. Za mjesec dana očekuje potpune informacije i finansijsku konstrukciju potrebnu za radove. Moram da se sad javno zahvalim svim onim koji su se odmah javili po saznanju, zahvaljujući vama da se ovdje aktiviralo klizište. Vjerujte da su se počeli javljati svi potomci brigada koji su ovdje učestvovali u ovoj petoj ofanzivi na Sutjesci, koja je bila prelomna kad je u pitanju narodno-oslobodačka borba. Slikom idemo do Banja Luke gdje nas očekuje lider PDP-a Branislav Borenović. Gospodine Borenoviću, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama naravno i vašim gledaocima. Evo, mučno je ponovo bilo tokom posljednjeg zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske. Brojni zakoni u hitnom postupku bez mogućnosti amandmanskog djelovanja, žestoka rasprava na momente. Šta zapravo vlast ovakvim potezima želi? Pa kao da se bliži sudnji dan. Ne znam drugčije kako da objasnim, 2018. izborna godina, vjerovatno je 7. oktobar dan kada su oni svjesni da će otići sa vlasti u Republici Srpskoj i sada koriste svaki mehanizam kako bi nanijeli štetu prije svega građanima Republike Srpske donoseći odluke po hitnoj proceduri svega nekoliko dana dostavljajući u parlament bez objave i bez znanja javnosti, odluke koje nose jedan veliki finansijski negativan efekat. Radi se o najvećem zaduženju u istoriji Republike Srpske i potencijalnoj kreditnoj izloženosti. Ponavljam, tri odluke vezane za kreditno zaduženje za autoput, za željeznice i okvirni iznos za garancije je težak finansijski 950 miliona konvertibilnih maraka sa kamatama, naknadama i to je potencijalna kreditna izloženost od skoro 1,5 milijardi konvertibilnih maraka i to je nešto što je za nas sve zabrinjavajuće. To je jedan šok koji smo doživjeli ulaskom ovih dokumenata u parlament Republike Srpske, a onda smo imali situaciju da je svega dan pred sjednicu parlamenta donešena još jedna odluka, predložena još jedna odluka, zakon, izmjene i dopune zakona o koncesijama Republike Srpske koji je još jedan izvor korupcije potencijalni u Republike Srpskoj jer se radi o izmjeni koncesijalnih naknada koje se na jedan
rastegljiv način pokušavaju koristiti, vjerovatno i zloupotrebljavati kada su u pitanju i postojeći i eventualno, ali nisam siguran, novi investitori. I sve će to biti jasnije u narednih nekoliko sedmica šta je bila stvarna namjera vlasti. Svaka ozbiljna vlast ovako ključne, važne dokumente donosi u redovnoj proceduri, uključuje posebno kad su u pitanju koncesijone naknade i koncesije i stručnu javnost i sve zainteresovana lica, ali najveću štetu i u suštini najveću cijenu ovakvog ponašanja vladajuće strukture će platiti građani, narod Republike Srpske kroz ogromno zaduženje i opterećenje koje je u 2018. na ovaj način dostiglo svoj neki nemoguć, maksimalan iznos. Opozicija je čak pozvala i na raspuštanje Narodne skupštine. Je li to izvodilo u ovom trenutku i šta bi se desilo s tim? Sa takvim ishodom? Pazite, parlament je izgubio smisao na način kako se vlada ophodi prema parlamentu. Od 31. tačke dnevnog reda koja je došla prije 15 dana u redovnoj proceduri prema narodnim poslanicima, 11 je što dodato, što skinuto sa dnevnog reda, jedna trećina, što je zaista pokazatelj jedne neozbiljnosti i odnosa, neozbiljnog odnosa vlade Republike Srpske prema najvišem zakonodavnom domu u Republici Srpskoj, najvišem zakonodavnom organu prema parlamentu Republike Srpske, pokazuje se onda apsurdnost i upitnost što će nam takva institucija ako je vlada preuzela ulogu parlamenta. Parlament se nije zaštitio od udara i napada vlade i vladajuće koalicije SNSD, DNS, Socijalistička partija, povlaka Papci. Žao mi je što ključni ljudi koji vode parlament nisu našli mehanizam da zaštite parlament od zaista vrlo neodgovornog, neozbiljnog, bahatog ponašanja vlade Republike Srpske, što pokazuje da taj odnos treba promijeniti. Parlament mora biti, on je po ustavu iznad vlade, on je kontrolni i zakonodavni okvir koji čuva Republiku Srpsku i koji kontroliše i ukazuje kako vlada Republike Srpske treba da radi, a način kako to radi sigurno nije dobar, jer smo svjedoci da odluke po hitnom postupku, ogromna zaduženja, mijenjanje koncesionih naknada, povlačenje tačaka sa dnevnog reda, jedan ružan odnos prema opozicijim poslanicima, jedan bahat, represivan metod vladanja, nerad pravosuđa, nema kontrolnih mehanizama. Zadnji put glavna služba za reviziju je politički, možemo reći, ugušena od strane vladajuće koalicije i mi danas nemamo niti jedan kontrolni pravi mehanizam koji može da u interesu građana Republike Srpske da ukaže kaže ovo nije dobro, ovo treba da nosi određenu odgovornost i ovo treba da se popravi u jednom potpuno pozitivnijem pravcu i zato smo mi i odlučili da ostanemo i da snagom naših argumenata, našeg glasa, naših pokazatelja, naših diskusija u suštini jasno otvorimo oči javnosti Republike Srpske i da ukažemo na to što se dešava danas kod nas. Gospodine Borenoviću, još jedna aktuelna tema. Ministar prosvjete Republike Srpske, gospodin Malešević, zabranio je akademskim radnicima i studentima da prisustvuju događajima koji se organizuju i održavaju na državnom nivou. Koliko je ovo štetno i koliko je zapravo ovo neodgovoran postupak? Pa malo čudna odluka. Ja sam uvijek pristalica da budemo na raznim forumima da se borimo za naše stavove. Mislim da je mnogo bolje na različitim konferencijama, na različitim skupovima doći i reći ono što imate. Svaki put kada ne budete tamo gdje ste pozvani, ste u stvari u jednom podređenom položaju, nemate šansu da se borite za svoje stavove. Mislim da je i odluka pojedinih studentskih organizacija i akademske zajednice u stvari odgovor koji je najlogičniji. Ljudi hoće da učestvuju u različitim forumima, da se bore za svoje interese, za svoje ciljeve i da je najbolje mjesto dijalog, diskusija, razgovor i da zato i treba sjedati i na različitim mjestima, konferencijama o tome razgovarati. Bosna i Hercegovina još nije poslala odgovore na upitnik. Rok je pomjeren do kraja ovog mjeseca. Problem se sada javio i u nazivu bosanskog jezika. Koliko je sada već i politikanstva u cijelom ovom procesu? Pa mislim da odgovor treba da bude poslan na način da odražava realno stanje u kojem danas živimo.
Ne vidim niti jedan razlog zašto u nekim odgovorima ne bude i možda različito viđenje, nije ih puno, ali različito viđenje različitih struktura vlasti i da na taj način u suštini iskažemo realnost u kojoj živimo. Iskreno se nadam da će biti brzo poslani odgovorni upitnik i da će Evropska komisija vrlo brzo dati mišljenje na upitnik koji Bosna i Hercegovina treba da preda i da ćemo doći u jednu mirniju fazu i ući vrlo brzo u fazu da postanemo zemlja član kandidat i da kao i druge zemlje u regionu konačno krenemo otvarati pregovaračka poglavlja, ali od toga zavisi i odnosi unutar Bosne i Hercegovine, ozbiljnost političkih struktura i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine i u zajedničkim institucijama i da se iskreno nadam da će se stvoriti kritična masa normalnih, razumnih, racionalnih političkih elita koji će shvatiti posao evropske integracija kao posao koji je vrlo važan za budućnost Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. Približavaju se izbori polako, ali sigurno. Savez za promjene još uvijek nema jasan stav o kandidaturama. Mladen Ivanić će biti kandidat ili za predsjednika Republike Srpske ili za člana državnog predsjedništva. Kada će Savez definisati kandidate i pozicije? I evo, je li još uvijek rano govoriti o tome? Pa mnogo prije nego prije 3,5 godine na prethodnim izborima. Što se tiče PDP-a, mi smo svoj posao završili. Na glavnom odboru smo donijeli odluku da jedan od dva kandidata bude počasni predsjednik Mladen Ivanić. Imenovali smo nosioce lista, usvojili program obnove Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i mi ćemo u ove izbore ući potpuno spremni već od posljednje sjednice glavnog odbora, već ulazimo u izbornu kampanju i očekujem da će i naši koalicioni partneri iz opozicije, iz SDS-a donijeti odluku ko je kandidat SDS-a i da ćemo kao opozicioni blok zajedničkim snagama nastupiti na izborima, odnijeti veliku pobjedu i pokušati vrlo brzo vratiti Republici Srpskoj onaj ekonomski potencijal koji je izgubila u ovih zadnjih nekoliko godina. PDP ima dobre kandidate, ima odličan program, imamo rješenja za svaku sferu društva u kojoj živimo i spremni smo da zasučemo rukave sa jednim kvalitetnim timom mladih i iskusnih, ali i iskusnih ljudi krenemo u obnovu Republike Srpske. Između nas je vrlo dobra komunikacija i mislim da će i SDS i PDP i NDP i druge političke strukture stati u jedan snažan politički blok i za dva zajednička kandidata, jedan iz SDS-a, jedan iz PDP-a, već je jasno gospodin Ivanić, i da ćemo pokrenuti jedan proces snažnih komunikativnih poruka prema građanima koji trebaju da prepoznaju snagu nama za rješavanje njihovih svakodnevnih životnih problema. Da. Kako gledate, evo, na kandidaturu Milorada Dodika za člana državnog predsjedništva, dakle, kandidatura osobe koja sanja o ujedinjenju sa Srbijom, o odcjepljenju Republike Srpske, koji Bosnu i Hercegovinu praktično smatra nemogućom. Šta mislite, zašto se kandiduje? Da nastavi svoju političku karijeru, politički trajati, ili je odustao od svojih ideja i snova o kojima sam govorio? Vrlo kratko, neka se kandiduje za koju god hoće poziciju. On je čovjek koji je mnogo puta pokazao da je prilagodljiv, luta se jedne krajnosti na drugu krajnost, tako da me ne bi iznenadilo da bude sada, pod navodnicima, kako volim reći, najveći probošnjački političar u narednom periodu. Ali to su njihove odluke, u to ne ulazimo. Mi u ovu kampanju i ove izbore ulazimo sa našim kandidatima, sa našim programom i sa ljudima koji su spremni da iznesu ove izbore do krajnje pobjede i da od 8. oktobra krenemo raditi ozbiljno na obnovi Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Osovina Dodik-Čović, ta kombinacija, šta je zapravo tu pozadina, šta je njihova želja? Posebno ako se evo uzme u obzir da su Srbi neravnopravni u kantonima u kojima vlast drži HDZ Bosne i Hercegovine, da se Srbima uskraćuju gotovo sva prava, evo konkretno u Mostaru, a da je položaj Hrvata u Republici Srpskoj na nikada nižim granama. Nemamo mi ništa protiv. Svaka politička stranka treba sarađuje sa strankama u kojoj vide mogućnost za saradnju i rješavanje određenih problema. Mi sa HDZ-om imamo korektnu saradnju. Mi smo dio Evropske narodne partije i zaista nemamo niti jedno otvoreno ključno
pitanje koje opterećuje odnose između nas kao stranaka koje su u Evropskoj narodnoj partiji. Žao mi što HDZ i SNSD u svojoj brojnoj intenzivnoj komunikaciji nisu riješili pitanje konstitutivnosti Srba u određenim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer se to ne tiče niti jednog trećeg političkog subjekta, nego isključivo HDZ-a i SNSD-a. I žao mi je što i HDZ i SNSD nisu uputili u parlamentarnu proceduru zakon o Ustavnom sudu, kako su bili obećali nekoliko puta, i da na taj način pokušaju razriješiti određena goruća politička pitanja. Zašto to nisu uradili, to je vjerovatno pitanje za njih, ali očekivao sam da će zakon o Ustavnom sudu ući u parlamentarnu proceduru, kako su to najavljivali mnogo puta, i očekivali smo da se pitanje konstitutivnosti Srba u federaciji, u kantonima koji su pod direktnom kontrolom HDZ-a, ali jednim dijelom i SNSD-a, riješi na način kako je to ustavom propisano. Ali evo, očekujem i nadam se da će i ta pitanja u doglednoj budućnosti biti rješavana. Hoćemo da budemo dio tih rješenja. Gospodine Burenoviću, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, govorili za Dnevnik TV1. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Na računima Fonda solidarnosti Republike Srpske za dijagnostiku i liječenje oboljenja djece u inostranstvu, zaključno sa sedmim ovim mjesecem, nalazi se 1.669.000 maraka. Potvrdila je to vršiteljica dužnosti direktora fonda Jasminka Vučković. Ističe da su do sada primljena 4 zahtjeva za liječenje djece u inostranstvu, od kojih su 2 već odobrena, druga 2 su u proceduri. Zbog toga što Fond zdravstvenog osiguranja ima svoj pravilnik kojim je definisano koji iznos sredstava oni mogu da odobre, onda od tog iznosa zavisi koji iznos će odobravati Fond solidarnosti. U narednom periodu tražili smo od banaka da nam dostavljaju izvještaje koje možemo da analiziramo, kako bismo vam u narednom periodu mogli reći koliko je po kojoj liniji koja je u zakonu definisana. Znači koliko je mjesečno, znači na primjer na nivou mjeseca januara, prikupljeno od neto plata, koliko iz budžeta opštine, koliko iz budžeta vlade. Toliko dnevniku, poštovani gledalci. Hvala na pažnji i doviđenja.